Više od 500 takmičara borilo se za epitet najboljih u takmičenju koje je krenulo još početkom decembra lane. Ovog vikenda odigrane su finalne utakmice u hali Čajer. Imamo dosta radova na samom ulazu, mogli ste da ih vidite. Ovde utakmice teku po planu što se vremena tiče, što se rezultata tiče, mi kažem nemamo nikakve planove, tako da sve za sad ok. Koliko igrača je na terenu danas? Danas će biti 180 takmičara, dakle mi smo najavljivali preko 150, sada smo sveli matematiku 182 tačnije takmičara, znači jedno od stvarno najmasovnijih takmičenja koje smo imali. Ako uzmete u obzir da je ovo sam finalni turnir, da se igraju samo utakmice za treće mesto i finala, a da se turnir igra od 4. decembra, preko 506 učenika je učestvovalo u svemu ovome. Na ulazu u samu halu postavljen je štand sa radovima učenika specijalne škole Bubanj. Njihovom kupovinom Nišlije pomažu da ovi učenici dobiju dugo očekivano vozilo za osobe sa invaliditetom. Prošle godine Svetosavski bal je bio posvećen našoj ustanovi sa ciljem da skupimo sredstva za kupovinu kombi vozila, pa i dalje ta akcija traje jer nismo skupili dovoljno sredstava, koristimo svaku priliku da dobri ljudi čuju, da pošaljemo tu poruku, pa evo i danas šaljemo tu poruku. Direktorka dodaje da je najbitnije od svega da učenici njene škole učestvuju u svakodnevnim aktivnostima u društvu vršnjaka, a to je ovaj Svetosavski turnir i doneo.